Zdravo! Andreja Mandić je među prvim Mitrovčanima koja je doživjela virtuelni obilazak grada i ima samo reči hvale za ovu novinu. Smatram da su VR naočare jedna od, da kažem, boljih tehnologija i smatram da će posjetioci grada da dođu ovdje, da im se svidi, da dolaze što češće. I smatram da su spojene sve atrakcije i sve znamenitosti ovoga grada u jednom, da kažem, modernijem sadržaju. Kroz nekoliko minuta posjetioci mogu da se upoznaju sa 8 najatraktivnijih lokacija, koje su također deo turističke mape grada. To su između ostalog Carska palata, Gradska plaža, Bara Zasavica, Fruškogorski manastiri i drugo. Kada turista dođe u naš infocentar i kada vidi mapu, on ujedno može da u tih dva minuta da vidi vizualno šta može da obiđe u Sremskoj Mitrovici. Svakako da nama će olakšati rad u turističkoj organizaciji grada, ne samo turistima kada dolaze u naš infocentar, nego i sajmovi koji nam slede sad u toku ove godine, naravno osjećamo i njih. VR naočare sa multimedijalnim videom, preko kog su predstavljene sve turističke atrakcije grada i okoline, obezbeđene su preko Adria Link projekta, u kom je turistička organizacija uzela učešće. Ova atrakcija je besplatna za sve posetioce. Dobili smo i sadržaj u 3D naočarima, one su deo projekta Adria Link i kao što ste vidjeli u gradu, mi smo outdoor i indoor teme postavili na vrlo bitne tačke koje turisti posjećuju i jako je bila lepa reakcija na njih, a ono što slijedi dalje u našem projektu jeste i te VR naočare. Direktor je također najavio da pripremaju i neke novine i iznenađenja u infocentru za sve posjetioce, koje će biti realizovane tokom februara, a o pojedinostima će nas naknadno obavestiti.